U gradskom odboru DSS-a navode da je Kragujevac u ovom trenutku jedan od najzaduženijih gradova u Srbiji, ali je glavno pitanje, kažu, na koji način je potrošen novac od kredita i prodaje građevinskog zemljišta. Ne treba zaboraviti da je podignuto sajmište, izgrađena zatvorena pijaca, bazen, ambulanta, zgrada hitne pomoći, asfaltirane brojne saobraćajnice, ali je Kragujevac, napominju u DSS-u, ostao bez novog pozorišta, gradske bolnice, sportske hale, akvaparka, zatvorene garaže. U ovoj stranci smatraju da je problem i što bivša vlast nije uspela da privuče ni jednog velikog investitora koji bi otvorio nova radna mesta. Umesto ulaganja u privredu, novac je, kažu u DSS-u, rasipan na sportske klubove. Neophodno je obezbediti pravilnu raspodelu unutar budžeta, a to znači ovog puta idemo znači, da izdvajanje za sport bude 5% od realizovanog budžeta. To znači da polarizacija bude budžeta u potpunosti, znači koliko je najavljen budžet je 7,5 milijardi, onda će biti 325 miliona za sport. Ukoliko realizacija bude manja, normalno je da će sport biti manji, jer zakonska obaveza grada nije da ulaže u profesionalni sport. U DSS-u naglašavaju da u oblasti sporta novac prvenstveno treba usmeriti na izgradnju i rekonstrukciju sportskih terena u gradskim i seoskim mesnim zajednicama. S obzirom na to da je resor za investicije pripao DSS-u, u ovoj stranci veruju da će ovaj plan uspeti i da realizuju.